I ove godine najjužnija crnogorska opština za svoje stanovnike i goste priprema novogodišnji bazar. Zimske čarolije u Ulcinju pod nazivom Svi decembar donose svakodnevne koncerte muzičkih zvijezde iz Crne i regiona na Ulcinskoj maloj plaži. Za događaj je izdvojeno 110.000 eura, 70 iz budžeta opštine, a 40 iz kase lokalne turističke organizacije čelnici ovih institucija poručuju da se zimski turizam u Ulcinj dobrim dijelom, zahvaljujući kvalitetnim manifestacijama, vraća na velika vrata. Posle dugo vremena rade ponovo dva velika hotela, odnosno dva najveća hotela u Ulcinju. To dovoljno govori u kom pravcu se kreće E, priroda u Ulcinja i turizam u Ulcinju. Organizovati ture iz Albanije, i Srbije, e, Crne Gore, Bosne, Kosova i tako dalje. I siguran sam da ćemo imati jedan dobar feedback. Ove godine već i hotelijeri i privatan smještaj su negdje da kažem privatan smještaj sa većim kapacitetom su zainteresovani za ovaj program, to znači da ćemo sigurno i očekujem da ćemo imati lijepu posjetu. Program će biti uvjeravaju kvalitetan i raznovrstan. Mislim da smo to na jedan lijep način balansirali i uzeli žanrove od kao što je i predsjednik rekao iz da kažem albanske muzike i naravno I, na crno, i crnogorske i naravno iz regiona. Svaki žanr od klasične muzike do tradicionalne nastavljajući sa džez, pop muzikom, narodnom muzikom, i sve smo, da kažem, u jedan svi decembar, kao, smo, kao što smo ga i nazvali, skupili na jednom mjestu. Novogodišnji bazar prvi put je organizovan prošle godine i organizatori kažu da su premašana sva njihova očekivanja kada je riječ o posjeti. Očekuju ništa manje i ove godine. Našu promociju smo već pokrenuli, da kažem, od sjutra koji ćemo biti u Albaniji, ovaj, imati svoj road show, da kažem, i prezentaciju našeg programa, dok u subotu ćemo biti u Prištini, dok ovaj, e, sledeće sedmice u Sarajevu, u Beogradu, u Novom Sadu. Oni koji posjete Ulcinj bit će u prilici, između ostalih da čuju grupu SARS, Tropico Band, Džejlu Ramović.